الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله واصحابه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mi smo u zadnjem predavanju govorili tako nešto vezano za riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla hunalika da'a zakariya rabbah قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Čovjeku je pohvalno da dovi da mu uzvišeni Allah podari čestito potomstvo koje će mu koristiti na ovom i na budućem svijetu. I da dovi čak i drugim ljudima da im Allah podari čestito potomstvo. Jer u čestitom društvu ne može biti nego prosperitet i napredak i svako dobro. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dovio Ebu Selemi, pa kaže: gospodaru, oprosti Ebu Selemi, kaže, i podigni njegov stepen među onima koji su upućeni i čuvaj, kaže, njegovo potomstvo koje iza njega ostaje. Čuvaj njegovo potomstvo koje šta iza njega ostaje. Tako bliže Muslimu u svome sahihu. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Kaže, ženite žene koje su ljubke i koje su rotkinje. Ja ću se, kaže, ponositi vašim brojem na sudnjem danu. A kod imama Ahmeda se kaže, ponosit ću se vašim brojem pred drugim narodima. A kod imama Ahmeda se kaže, pred drugim vjerovjesnicima. I značenje je jedno, je li tako? Da će to biti, znači, poslaniku, slavno sam, naš broj dodatna šta? Odlika. Jer će se ponositi našim brojem. Brojem svojih sledbenika koji će ući u džennet, prvenstveno. I u vezi s tim navode se brojni dokazi, kao i hadis u kome kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, da čovjeku se, da prestaju mu dobra djela, osim u tri slučaja, pa je spomenuo jedno od njih, kaže, i onaj ko ostavi, jeli, dobro dijete iza sebe kojemu dovu čini. Kaže autor da nema drugog hadisa mimo ovoga, bio bi dovoljno. Po pitanju potomstva. Tako. Po pitanju potomstva. Pa će čovjek dobiti, ako se više ima Allahu azza wa jalla za čestito potomstvo, da bi imao tako korist i ovo svjetsku i ono svjetsku. Uđalhu rabbi radija, i učini ga gospodar moj da budeš ti njime zadovoljan. Pa je dovio, znači, da bude čestit. Turijeten tajibe, daj mi dobro, lijepo potomstvo. I dozvoljeno je čovjeku da dovi onim što, ili za ono što obično se ne može desiti. Imam Karafi, kada je spominjao u svom dijelu Furuk, kada je spominjao dove koje su dozvoljene, koje su zabranjene, od dova koje su dozvoljene, kaže da se dovi nečim što u osnovi rijetko se dešava. To je nekakav keramet. Neće čovjek dobiti nemoguće, jel? Za nemoguće neće dobiti, ima pravo na to. Ali za nešto što se teško može desiti, može. Vidimo da su poslanici dobili to. Da je to suprotno čemu? Adetu nekakvom, da kažemo. Pa je dozvoljeno čovjeku da dovi za sve što nije nemoguće. Iako to u njegovim očima izgledalo da on to ne zaslužuje, da on nije na tom stepenu, da on nije, da on ne zna,
Allahova milost je šira od svega toga. Zar ne treba vjernik da uđe u džennet bez polaganja računa? I da dobije najveći stepen u džennetu. Pa to je, to bi, ako bi tako gledali, to je ona najveća pohlepa. Jel? Hoćeš u džennet bez polaganja računa i još najviši stepen u džennetu. Nemoguće. Nije nemoguće. Allahova milost je šira od svega toga. Pa čovjek ne zaradi džennet svojim djelima, nego svojom iskrenošću i ljubavlju prema džennetu i pokornošću uzvišenom Allahu, jeli, i ljubavlju prema Allahu, a jeli, ulazi u džennet njegovom milošću i drugačije nikako. Pa čovjek može dobiti, traži od Allaha uzvišenog, jeli, ne traži to ni od koga drugog, jer čovjeku zabranjeno da traži on od ljudi ono što mu ne mogu dati. Ko bude tražio od ljudi ono što mu ljudi ne mogu dati, on čini širk. Možeš tražiti nešto što mu ljudi mogu, jel tako? Dati to nije problematično. Međutim, ne može tražiti ono što je isključivo pravo svevišnjeg gospodara. Zar nije onaj čovjek tražio od Musa pomoć? فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيَعَتِهِ عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِّهِ فَوَكَزَهُ مُوسَ فَقَضَ عَلَيْهِ قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ Možeš ti zatražiti pomoć od čovjeka da ti pomogne u nečemu, to nije, ali ne možeš tražiti od čovjeka da ti oprosti grijehe, ne možeš tražiti od čovjeka da uradi nešto što je pravo samo uzvišenog gospodara. A od mrtvog ne možeš tražiti ništa. Mrtvom samo možeš učiniti dobu. Mrtvi je tebe potreban, nisi ti njega. Niti možeš tako koristiti. Hunalike da Zekerija u Rabu. Hunalike. Tamo je dovio Zekerija. Tamo. Gdje tamo? U mihrabu. U mihrabu. Kada je vidio rizk kod Marijeme, opskrbu, onda je dovio. Je li u mihrabu dova bolja mjestu molitve nego na drugom mjestu? Je li dova u džamiji bolja ili je u kući? Za sve što bismo kazali da je bolje, moramo imati dokaz. Ovo je bolje od ovoga, mjesto je bolje od mjesta, dokaz. Čovjek je bolje od čovjeka, dokaz. Vrijeme je bolje od vremena, dokaz. Petak je bolje od četvrtka, dokaz. Ima li dokaz? Ima. Utorak je bolje od srijede? Nema dokaz. Ne možemo, znači, na osnovu, niste vi čuli na osnovu čega je utorak bolje od srijede. A ne možemo na osnovu samo pretpostavke kazati da je nešto bolje od nečega, jer taj tefadul i davanje prednosti nečemu nad nečim, to je propis. To je propis. Pa su mjesta u kojima se prima dova ili na kojima se prima dova, to polje je mnogo uže od vremena u kojima se prima dova. Polje vremena je mnogo šire. Jer imate skupinu vremena gdje je potvrđeno da je dova kabul, da je to posebno vrijedna dova. Kao što je Lejletul Kadr. Kao što je zadnja trećina noći. Kao što je kraj namaza. Duburu sala. Kraj namaza. Šta je kraj namaza? Je li prije selama ili posle selama? Može biti jedno i drugo. Kad se kaže kraj namaza, duburu sala, može biti prije namaza i posle namaza. Međutim, to ima jedno pravilo. Gdje se god spominje dova na kraju namaza, znajte da je to prije selama. A gdje se god spominje zikr posle namaza, znajte da je to posle selama.
Znači, dova, kaže se, dova na kraju namaza misli se prije selama. A zikr na kraju namaza misli se šta? Posle selama. Jer nema dove posle namaza. Osim Allahu dragi, ono što je poslanik se poučio Muazem Džebela, nemoj ostaviti, a ne kaže posle, jel, sva posle svakog propisanog namaza. To je došlo jasno da je to ovaj, jel, poslije propisano. Protivno, kada spominje dova i ne spominje se kada je, znači prije čega? Prije selama. Isto tako, između ezana i kameta, u vrijeme kada se, vrijeme kada pada kiša, imamo petkom onaj jedno vrijeme kada se prima dova. Kod bolesnika, kada čovjek dođe, kako došlo od isima, kada se pije voda zemzem, dova oca djetetu i djeteta ocu, dova mazluma, dova brata muslimana, bratu muslimanu odsustvu. Iako to nije direktno vezano za vremena, to je više vezano za osobe. Mazlum, roditelj, brat, bratu, to je više vezano za koga? Za osobe nego što je za vremena. A što se tiče mjesta, tu imamo dovu, recimo, najpoznatija dovu što se tiče mjesta jeste na dan Arefata. Hajru dua, dua u jeumi Arafe, kako je došlo u hadisu. Najbolja dova je dova na dan Arefata. To je vezano za što? Za mjesto, ali vezano i za vrijeme, ujedno. Jer sad da odeš da doviš na Arefatu i da doviš na Muzdalifi i da doviš gdje god, nema odlike posebne dova tu. To ima na dan Arefata od podne do zalaska sunca, 9. Zulhidžeta. To je dan, to je Arefat. To si, pa ima, šta je, vezano je za mjesto i za ujedno i za vrijeme. Imate isto tako dovu na Muzdalifi, na Mešar el Haramu gdje je poslanik sam dovio. Imate dovu prilikom bacanja kamenčića. Iako to nije tu došlo jasno da je dova Kabul. To je došlo da je tu dovio ko? Poslanik sa osrem. Zaočekivati je da to bude Kabul. Ali imamo, po pitanju vremena, imamo tačno da se prima dova. Putnik. Vrijeme. Tačno došlo znači da se dova prima. Da uzviše ona ne odbija dovu trojice. Pa je spomenuo kada roditelj dovi svome djetetu. Znači, ne odbija. To je znači kabul dova. Je li u redu? Pa je polje vremena tješnje i uže od polja mjesta. Je li tako? Tako ili nije tako? Obratno. Vremena, dova vremena koje je spomenuto, koji se dovi, gdje je dova Kabul je ovaj. I to je jednostavnije. Vrijeme se lako u njemu nađeš, a mjesto nećeš se lako naći. Mjesto da bi našao se na mjestu, moraš otići, plati 3000 eura. Ili 2000 eura, ili već koliko. A vremena dolaze čovjeku, onako, svaki dan dolazi između zana i kameta. Svaki dan dolazi, jel tako, po nekoliko puta, jel tako, 5 puta. Dolazi ovaj zadnja trećina noći. Leletru kadru dolazi obavezno. Zurijeten tajibe, daj mi čestito potomstvo. Za nije uzvišen Allah rekao, uči nas dovi pa kaže heblena min ezvađina o zurijatina kurrate ajun o džalna li mutakine ima. Podari nam od naših žena, u našim ženama i u našoj djeci, ono što će biti radost oči u naši. A to ne može biti osim ako je dobro potomstvo. Čovjek u kakvom god stanju da se nalazi, ne voli da mu je dijete tako problematično. To ne voli niko.
I dobio je Enesu, šta? Šta je dobio poslanik Enesu ibn Malik? Daj mu mnogo imetka i mnogo potomaka, mnogo, brojno potomstvo. Govorili smo o tome, kakve je odlike Enes ibn Malik imao i koliko ga je uzvišen Allah primio od ovog poslanika sa osaname u vezi dao mu je brojno potomstvo i dao mnogo imetka. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kaže i dok je on u hramu stojeći se molio, meleki ga zovnuše, Allah ti javlja radosnu vijest, rodit će ti se Jahja, koji će u Allahovu riječ vjerovati, koji će prvak biti i čedan i vjerovjesnik, potomak onih dobrih. Dovio jedan Allahov rob i uzvišeni Allah šalje meleke da ga obavi, ne meleka, nego meleke da mu saopće radosnu šta? Vijest. Dok je klanjao, pa je dova u namazu bolja od ove mimo namaza. Učenje Kur'ana u namazu je bolje od učenja Kur'ana mimo namaza. Vrijednije. Zato što su tu spojena šta? Dva ibadeta. I zato što je pred Allahom ponizno stojiš u namazu. Dova u namazu je bolja, jer si u najboljem ibadetu. Pa su učenjaci razli da li je bolja, da li je bolje stojanje u namazu ili je seđda. Jer se u hadisu kaže da je čovjek najbliži gospodaru kada je na seđdi. Je li bolje dugo ostajati u namazu i učiti Kur'an ili je bolje dugo biti na seždi doviti? Razišla se ulema. I najispravniji u vezi s tim je da je položaj čovjeka u namazu kada je na seždi je bolji od stojanja. Jer je to kulminacija poniznosti. A zikr koji tom prilikom uči je bolji na kijamu. Jer tada uči Kur'an. A Kur'an je bolji od Subhana Rabbijel E'ala ili Subhana Rabbijel Azim ili bilo koju drugu dovu da uči. Bolji od tog zikra učenje Kur'ana. Pa je položaj na seđdi bolji od stojanja. Tu je poniznost veća. Ali ono što uči biva bolje kada šta? Stoji, a u svemu je hajr. Neko će dugo biti, možda da stoji i da uči 10 stranica, 5 stranica i dok ode na seždu, da je minutu na seždu, već ne može. Ne može toliko. Uradi kako mu je lakše. Kaže se, neki kažu da je, da ga je pozvao Džibril, da je Džibril došao. Jer rečeno je fenadetul melaike. Svi u jedan glas kazao, kažu, jedan je melek kazao, iako je mnogo meleka došlo. Kažu da svi meleki došli da ga obavijeste o tome. Je došlo el melaike. Nije jedan melek, nego više. I po onome, jel, ako se kaže el melaike, može lako odnositi da su svi došli. A da ga obavijeste. Ali je jedan to rekao. Alladine qala lahumun nas inna an-nas kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman. Kada su oni kazali, kada su im ljudi rekli, kaže narod se okupio protiv vas. Pazite se dobro. A to je, kažu učenjaci, mufesiri kažu da je to rekao Nu'aym ibn Mes'ud. Jedan rekao, ali je pripisano šta? I drugima, zato što je drugi tako šta? Razmišljali. Kažu, nema vas muslimani, gotovo, evo, okupljaju se već, nestaćete.
okupljali se davno i okupljaju se i dan danas. I okupljaće se do sudnjega dana. To je Allahov sunnet na zemlji. Ali muslimani neće nestati. Neće nestati u Palestini, ni u Gazi, ni u Bosni, nigdje, svugdje će i biti. Neki kažu učenjaci, ne, svi su meleki mu, svi su meleki to saopćili. Fenade tul melaike. Svi su mu meleki to saopćili. Kak tu radosnu vijest. Nije samo jedan. A i to se može zaključiti da po spoljašnosti bi bilo tako. Da su ga meleki dozvali. Tako u ajetu stoji da su ga meleki dozvali, a nije melek. Kako god da bilo, on je tu radosnu vijest dobio da će imati sina Jahja. Kaže se da je Jahja, da je mu je bilo ime u prijašnjoj knjizi, da je bilo mu ime Haja, a da se Sara, žena Ibrahimova, zvala je Sara. Pa, znači koja ne rađa, koja ne može roditi. Kaže se da je tako nazvao je Džibril, potom onda dao ime Sara. Pa je upitala ona, gdje mi je jedno slovo? Nema je, nije je Sara, sad je Sara. Kaže, jesmo poklonili jednom od tvojih potomaka koji će doći nakon tebe, bit će od najboljih posla vjerovjesnika. Haja, pa se ja poklanja, pa bude Jahja. Bude Jahja. Kaže, to je jedan harf koji je poklonjen. Ponekad to ima kao ovaj, kaže se da je ovaj, Davud se piše sa jednim vau. Davud. Uglavnom se piše se, može, kod nekih može pisati za dva vau. Nije to pogrešno, ali poznato je da se piše jednim vau. Davud, iako ima dužina, Davud. Kaže, pa gdje mi je vau? Kaže, uzeo ga Amr. A Amr se piše kao Omer. Ajn mimra i doda se vau, to je Amr. Da bi se razlikovao Amr od Omera, doda šta? Vau. Kaže, uzeo ga ko? Uzeo Amr od Davuda, vau. Uglavnom, ovdje je, ovo je priča, jeli, spominje se ovako, vallahu alem, nije to potvrđeno. To su, jeli, možda je uzeto u Rehul Kitaba, odakle je došlo, uglavnom, kako god da bilo, na tome se ne grade propisi, to je spominjeno u tefsirima. Jahja. Kažu Jahja zato što je Allah njime, aze ođele, oživio iman i poslanstvo. Neki kažu zato što je on upućuje ljude da je dobio tim imenom Jahja, to tako dobio ime zbog toga. Neki kažu da je to izvedenica iz Allahovog imena Haj. Neki kažu jeli, da je to zato što je oživio matericu svoje majke, pa da je dobio Jahja ime. Kako god da bilo, on je dobio ime kako po? Preko objave. Tako. Objava. Usaddikan bi kelimetin min Allah, koji će u Allahovu riječ vjerovati. Šta je to? To je Isa. Isa je kelimetullah, Allahova riječ. Kako je Isa Allahova riječ? Zato što je stvoren sa kun, budi. I ono biva. Pa je s te strane Allahova riječ. Šta znači da je Isa Allahova riječ? Ne znači da je Isa Allahova riječ, već da je Isa, ako tako možemo kazati, da je on rezultat ili plod te riječi, ili je nastao tom riječju, zbog te riječi budi. A nije Isa dio riječi,
Da je Isa dio riječi, onda bi imao božanska svojstva pri sebi. A čovjek ne može imati ništa božanskih svojstava. Ništa. Ni najmanje. Pa Isa nije Božja riječ u smislu da je on dio Allahovog atributa. Ne, nego on je nastao tom riječju. Pa je zato pripisan, zato što nastaje mimo, rođen je mimo tih nekakvih pravila koje Allah postavio u kosmosu, da dijete dolazi od oca i od majke. Pa će vjerovati Jahja u njega. U Isa. Kažu da je nazvani tim imenom riječ zato što da je dobio naziv zato što će ljudi biti upućeni njime, kao što bi upućeni riječju, kako god da bilo. I Jahja je prvi koji je povjerovao Isa alejhiselam. I bio je stariji od njega, kaže se, 3 godine. Ne, se kaže da je bio 6 mjeseci. I oni su bili tetići od 2, znači od 2 šta? Sestre. I kaže se da ga je Zekerija, kada je čuo da izgovara šehadet, da ga je privio na svoje grudi. Isa. Imam Taberi spominje da je Merijama, kada je ostala trudna Allahovom voljom, njegovom odredbom, da je došla kod svoje sestre, a da je i sestra tada bila trudna sa Jahjom. Pa je kazala, jesi ti primijetila da sam ja trudna? Kaže, a jesi ti primijetila da sam ja trudna? Pa je kazala, kaže, njena sestra Merimina, kaže, ovo što je, kaže, u mome stomaku čini seđdu, kaže, tome što je u tvome stomaku. Kaže, kad se tebi približim, ja ostim, kaže, da se dijete okrene i da... Tako se navodi u tefsirima. Da li je to zaista bilo, nije bilo. Uglavnom, spominje se o sejiden, o hasuren, o nebijem mine salihin. Sejid u arapskom je predvodnik. Onaj koji nekoga predvodi. Koji je glavni, do čije se riječi drži. Koji je, oko njega se vrti u jednom društvu. To je sejid. Arapi danas koriste sejid da je to gospodin. Kada se obraća, kao mi kažemo gospodin, on sejid koriste tako. Međutim, to je nekada imalo drugo značenje. Kad ti dođe danas pijan, kažemo sejid. Na drugi ran dođeš, kažemo sejid. Sejid je onaj ko predvodi ljude, ko je na prvom mjestu. To je sejid. Kako kaže poslanik, osam za sebe, ene sejidu voledi Ademe jeumen qiyameti, vola fakr. Ja sam predvodnik ljudskog roda na sudnjem danu. Predvodnik sinova Ademovi, ali nema hvalisanja. Ne hvališem se time, nego to jednostavno Allah mi tako, jel, hoće poslanik, kaže, Allah mi to dao tako i ja vas samo obavještavam o tome. Ne na način da bi to bilo nekako hvalisanje, nego vas obavještavam o odlika koja mi je data od uzvišenog Allaha. I sejid je dozvoljen čovjeku da time sejid. Nije ni to problem. Kada je Sad ibn Muaz, kada je Benu Kurejza, kada su pristali da im presudi Sad, pa su došli, oni su pristali da im on presudi, pa je poslao poslanik po njega da dođe. Pa kaže,
spremni ste da vam presudi, pa je, do, pa je poslao, pa je došao, pa je rekao poslanik, sa kaže, kumu ila se jidikum. Ustanite, kaže, vašem prvaku. Ustanite vašem prvaku. Kumu ila se jidikum. To je hadis bliže Buhari Muslim. Kumu ila sejid. Nije rekao kumu li sejidikum. Ustanite njemu. Nego ustanite k njemu. K njemu. Razlika je da se kaže ustanite njemu i k njemu, ka njemu. Priđite mu. Kao kaže imam Turi Bišti u svome komentaru na Sabih. Kaže, razlika je između da se kaže jedno i drugo. Jer ustajanje nekome, za to je došla zabrana. I ovdje ima rivajet jedan kod imama Ibn Abi Šejbe u Musannefu. Da je rekao poslanik, salosaname, kaže, kumu ila sejidikum fe enzilu. On je došao sad na magarcu, pa im kaže poslanik, kaže, ustanite vašem prvaku, pa ga skinite sa jahalice, on je bio ranjen. Kaže Ibn Hadžer da je taj verzija dobra. Ona je došla kod, gdje? Kod Ibn Abi Šejbe. Kod Buhari, kod muslima je kumu ila sejidikum, samo to. Kod Ibn Abi Šejbe ima opširniji rivajet u kome se spominje da je on došao na magarcu i kaže kumu ila sejidikum fe enziluhu, pa ga kaže skinite sa jahalice. Koliko znači? Znači da se jedan hadis skupi sa više puteva. Čak i ulema govorila, nećeš razumjeti hadis dok ga ne sakupiš sa stotinu puteva. Sve verzije hadisa se sakupe i onda one daju pravi smisao. Pa nije rečeno ustanite njemu, jel tako, ako mu ne ustanete, on će se naljuti, on će se osjećati ugroženim, jel tako, ako mu niste ustali pred njim i ponizno stojali pred njim, nego ustanite i skinite ga, pomozite mu da siđe sa jahalice. Ali ga je nazvao kako? Sejidom. Da je sejid. I baš je sejid. Pravi je sejid, radijallahu anhu. U protivnom, došla je zabrana, kaže poslanik u hadisu kod Tirmizije, kaže, ko bude volio da mu ljudi ustaju ispred njega, neka, kaže, se pripremi mjesto u vatri. A u drugom hadisu se kaže da kaže nisu ustajali ashabi poslaniku, sad znajući da on to prezirao, da je to mrzio. To nije volio. Pa je ovdje, znači, došlo kumu ila. Ustanite k, ka njemu. Precizno. Znači, da se ne bi pogrešno šta. Razumijelo? Jer navodi se, od selefa se navodi da nisu to voljeli, to ustajanje pred nekim. Imam Zehebi spominjao Siru i Muflehu, Adabu Šeraije i prije njih, Vebijala, u svome dijelu Tabakatul Hanabile. Od Ebu Džafer al-Musenne. Ebu Džafer al-Musenne kaže, došao sam jedne prilike, kaže, kod imama Ahmeda, pa sam čekao ga pred vratima. Pa kada je izišao, kaže, ja sam ustao. Pa mi je rekao, kaže, zašto ustaješ? Zar ne znaš hadis? Pa mu je citirao hadis. Da onaj ko voli da mu ljudi ustaju, da se pripremi. Kaže mu Ebu Džafer Musana, kaže, ja nisam ustao tebi, nego sam ustao k tebi. Ka tebi. Prišao sam da te poselamim. Da. Kaže, festah se ne dali. Kaže, pa se to moje razmišljanje, kaže, dopalo imam Ahmed. Kaže, to već može. Kaže, to već šta? To već može. I zabilježi imam Ibn Hibban u svom dijelu Sikat. I također Ibn Kutejbe u Junul Ahbar. I imam El-Belazuri u dijelu Ensabul Ešraf. Od Osmana radijallahu anhu. Ovo bilježi Ibn Asakir u svojoj povijesti, isto u predaju.
da je Osman radijallahu anhu ženio ženu koja se zvala Naila bint el-Farafisa, kršćanka. Pa je primila islam. On je uveo islam. Pa je bila dobra vjernica, muminka, prava bila. Pa kad je oženio on nju, kaže, vidi, kaže, ja sam star čovjek, ja sam i dedo. Kaže ona njemu, vidi, kaže, ja najviše volim, kaže, muškarca, kaže, koji je u muževnom dobu, kaže. Koji je u muževnom dobu, srednjovječan. Imamo, u arapskom imamo šebab, imamo kuhul, imamo šujuh. Šebab, to ste vi. Šebab, mladić. Imamo one koji zrela dob, to je, kasnije tamo malo. I imamo starce. E ona kaže, ja baš to volim, tu zrelu dob. Nije njemu rekla, pa jesi, ali baš ostario si, da Allah bude na pomoći. Ali to, tako je, kako je, ne mogu ja. Nego kaže, ja volim, kaže, upravo kaže što si ti tako, kaže, to pravo zrelo doba. Ti si baš potaman. Kaže u njoj, pa, kaže, hoću li ja ustati k tebi? Kaže, nećeš, kaže, ti ustati mene, nego ja ustajem k tebi. Ona je, kada je došla, Haridžije, kada je došla da ubiju, imam Ahmed je zabilježio svoj musnad, i zabilježio imam Ibn Sad, Tabakatul Kubra, i zabilježio Ibn Šebbe u svom dijelu Ahbarul Medina. Od Naile, bint el-Farafisa, kaže da je Osman jednoga dana, kaže, prispavalo se, kaže, vladaru pravovjerni. Pa je, kaže, malo zaspao, kratko i, kaže, probudio se. Kaže, ubiće me. Kaže, jaktulun il kaum, danas će me, kaže, ovi ubiti. Kaže, neće, inšallah. Kaže, usnio sam, kaže, za ovo vremena poslanika, sa osanem, Ebu Bekra i Omara, i kazali su me, kaže, večeras ćeš sa nama objedovati. Večeras ćemo, zajedno ćemo večerati. Ona je došla kada su ušli kod Osmana, ona je došla i svoju kosu da stavi da prekrije Osmana, da ga sakrije. Pa rekao, kaže, hidžab na glavu, kaže, vraćaj, kaže, meni teže pada, kaže da neko vidi tvoju kosu, nego kaže da moja krv bude prolivena. Radijallahu ta'ala. I zabilježio je Hennad ibn Esri u svom dijelu Zuhd. I također imam Taberi u dijelu Tehzibu l-Athar, da su neki ljudi došli kod Muavije. Pa kada je izišao, oni su ustali, kaže Muavija, la tekumu li hajin, vola li mejit. Ne mojte, kaže, ustajati živom ni mrtvom. Ne ustajte nikom. Dobro, dalo bi se oko ovoga diskutirati. Dalo bi se oko ovoga diskutirati i navoditi dokaze, ali nije to meni cilj. Ja sam ti ovdje, samo da vidite malo koliko je Selef posvećivao pažnju ovome ustajanju koje je postalo u mnogim društvima nifak društveni. Ako ne ustaješ, bit ćeš sankcioniran. Nemaš, nisi, ne poštuješ, nisi ti ovaj. Diglo se na nivo jednostavno da kazne se uvode onome ko ne ustane. Imam Ibn Asakir zabilježio od Omera Ibn Abdelaziza, kada bi ulazio negdje, on bi rekao ljudima, kaže, ne ustajati, kaže, već se malo, zbijite se malo, napravite mjesto da sjednemo. A nemojte, šta? Nemojte, ustajati. I zabilježio također imam el-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti. Zabilježio je al-Mizi u Tehdibu al-Kemal, sve sa lancem prenosilaca. Da je el-Me'mun, halifa, da su mu došli jednog dana trgovci koji su prodavali nakit. Pa su svi ustali kada on ušao, osim Ali ibn Džada. Ali ibn Džad nije ustao. Pa je sačekao halifa kada su oni razišli, dođemo. Šta je? To ti ne ustaješ. Ti bolji od ovi? Kaže, vidi, kaže, vladaru pravovini, kaže, htio sam te poštediti, kaže, prijetnje koja je došla u hadisu. Kaže, kakva prijetnja? Pa mu je citirao hadisu. Kaže, pa je oborio glavu, kaže, jedno vrijeme i šutao. Kaže, pa je digao glavu, kaže,
rekao svojoj sviti, kaže, danas ne smijete ništa kupovati ni od koga osim od ovoga. Pa je toga dana prodao za 30.000 dinara. 300.000 dirhema. Pazite, on je znao jedan hadis. Zbog jednog hadisa zaradio 30.000 dinara. Šta mislite kakav je? Kakav je bereket u sunnetu? Znao hadis i primijenio. I još fino kaže vladaru, ja sam tebe, kaže, kako da kaže, ja ovo zbog tebe činim. I zabilježio također Al-Hatib al-Bagdadi. Imam al-Mizi isto. I to spominje Zehebi. I drugi, da je, kada je došao na hađ Mehdi, halifa, ušao je u džamiju poslanika, pa svi ustali. Za na noge, sve se diglo, niko ne sjedi, ne razmišlja. Osim Ibn Abi Zi'ba. Ibn Abi Zi'ba, on je sjedio. Za njega kaže imam Ahmed, on nije, kaže, ispod imama Malika. Podređen imam. Znači, sam da znate o kome se radi, o kakvom učenjanku se radi. Kaže, pa je ostao da sjedi. Pa mu kaže, El Musejb ibn Zuhair, kaže, pa vladaro, halifa ušao, diži se. Kaže, ljudi se, kaže, dižu gospodaru svjetova, stoje pred Allahom uzvišenim, aludirajući na ajet, jeome je kumu nasuli robbil alamin. Na dan kada ljudi ustanu pred gospodarom svjetom. Pa je rekao, kada je to čuo, Mehdi kaže, ostavi ga, kaže, sve mi se jedna dlaka, kaže, na glavi digla, kaže, zbog ti riječi. Oni su bili, mnogi od tih vladara su bili ovaj i nepravednik, ali kada dođe, kada mu citiraš ajet ili hadis, nije bilo plaho diskusije oko toga. I zabilježio imam Et-Tenuhi u svome dijelu Nešvaru al-Muhadara u Ahbaru al-Muzakira. Ima dijelo koje je štampano u dva tom. Kaže da je, i od njega to njegovim lancem, bilježi isto imam Al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti. Kaže Mansur ibn al-Mu'tamir da je prošao pored Feređa ibn Fadale. Ili da je pored njega prošao Feređa, ovaj nije ustao, Feređa je bio vladar. Da nije ustao. Pa se naljutio. Kaže, se ne dižeš, ustaješ. Kaže, bojao sam se, kaže, da će me Allah upitati na sudnjem danu zašto sam ustao, a tebe zašto si time bio zadovoljan. Pa sam, kaže, ostao sjediti. Kaže, Allahov poslanik sam nije volio, kaže, da mu ljudi ustaju. Pa je zaplakao ovaj Feređ ibn Fadala i pozvao ga i kaže sve što je imao potreba da mu ispuni. Ima Malik, kaže Ebul Kasim, Mudevvena se spominje, da ima Malik upitano čovjek koji ima ženu. I kad muž uđe u kuću, ona mirno skida mu odjeću, skida mu obuću, gotivi ga. Kaže, nastoji, pretjerano nastoji mu dati njegova prava. Kao i u naše vrijeme, jel tako? Kaže, je li ona, i kaže, neće ona ovaj, ona neće da, ona uzme odjeću, neće, kaže, da sjedne dok on, ona stoji dok on ne sjedne, dok kad on sjedne, onda, kaže, ima Malik. Kaže, što se tiče, kaže, odjeće i obuće, kaže, i nije problem to, ali kaže, ne, stoji, kaže, to je postupak, kaže, oholnika. Nije ona ohola, nego bi bio on ohol, jel tako? Kaže, to je postupak ohola, da traži da žena, ovaj. Pa kaže, nije to iz oholosti, nije počeo Ebul Kasim, da to suhnun to prenosi od Ebul Kasima. A on je učenik imama Malika, on je došao sam u Mudavvenom, jel tako? Mišljenje mama Malika koje je zabilježeno mu da uve. Kaže, ne sviđa mi se to, kaže nikako. A nije to, kaže, iz oholosti. Ama, kaže, odjeće i papuče može, ali drugo neka sjeda. Pa nije problem dati svakome njegovo pravo, ali bez pretjerivanja. Što mora biti neko sankcionira ako nije ustao? Došao sam fino, nisam
nisam namrgođen, nisam, ne govorim ružno, ne izražavam se vulgarno, lijepo se ophodim, šta hoćeš više od toga? Da ti mirno stojim i da još da ti na seždu padnem? Ali jednostavno, jeli, kriteriji se uvedu koji su suprotni i nisu u skladu sa dinom islama. Ne smeta ponekad da se ustane, je li tako, da se priđe, da se vrata otvori, da se neko dočeka. Sve to ima, ako tu nema tih momenata oholosti, tako dalje, to je opet druga priča. Međutim, često to prelazi oholost. Svi su ustali, jedan nije ustao. I ti ga pozivaš na odgovornost. Znači, to ukazuje da si ti bolestan, da to tebi teško pada. Ti se možeš pomiriti s otim nikako da te neko nije ustao. Boga mi nisu ustajali poslanika, on je bio najbolji. Na zemlji nije bilo, nije kročio za valjskom kuglom bolji od poslanika, pa je mrzio i prezio da mu ljudi ustaju na takav način. Ustati da, nekome dočekaj, neću dočekivati, došao ti gost i ti sjediš, kažeš, bujrum, posluži se sam, jel? Ali to ustajanje koje je danas postalo tako klasično, i gdje god ti se ne digneš, ja mirno da stojiš, bit ćeš zbog toga kažnjen ili stavljen tamo na nekakvu crnu ili crvenu listu, nije bitno kako. To ukazuje da kroz to neko želi tako da se proklamira i da nekakav sitni šićar svoj ostvari. Šta kaže? Kumu ila sejidikum. Ustanite vašem prvaku. Ustanite vašem prvaku. I došlo kod Buhari i kod Muslima da je poslanik, rekao, kaže, ovaj moj sin, misleći na Hasana, unuk, jel tako? Sin je, i unuk je sin. U širem smislu, jel? Kaže, ovaj moj sin, kaže, inne ibni hada sejid. On je predvodnik, on je prvak. Kaže, vjerovatno kaže da će Allah sa njim, kaže, pomiriti dvije velike skupine muslimana. Će Allah pomiriti sa njim dvije velike skupine muslimana. I tako je bilo. Kada je ubijen Alija radijallahu anhu, došli su ljudi i davali njemu prisegu. Hasanu davali prisegu, dali mu veliki broj, 40.000 ljudi mu dalo prisegu. Mnogi koji nisu dali prisegu Aliji, dali su prisegu Hasanu. A čak i oni koji su prekršili svoju prisegu koju su dali Aliji, dali su je Hasanu. Pa je, jeli, vladao, kaže se, 7 mjeseci, bio halifa u Iraku i onda se i obuhvatao je Horosan, jeli, u tom momentu, jeli, svoje vladavine radijallahu ta'ala anhu. I onda je krenuo on sa vojskom iz, jeli, Iraka, iz Hidžaza, krenuo je, a Muavija krenuo sa vojskom iz Šama, pa se sastali, srela se dvije vojske. Pa kad se sastali kod mjesta Meskin, koje se zove, Hasan je vidio, kaže, ne može pobijediti jedna skupina dok ne bude većina druge ubijena. I to je tako, je li tako? Nisi porazio ga ako je većina vojnika ostalo. Znači, treba većinu, jedna skupina treba većina da budu, je li tako, lišeni života da bi jedna pobijedila. Pa je rekao, to ne može tako. Pa je napravio dogovor sa Muavijom i predao mu vlast pod uslovima koje su postavili. Jedan od uslova je bio da se vlast vrati Hasanu nakon smrti Muavije. I pa nije došlo do toga. Pa je bilo onako kako je rekao poslanik Salosa. Nije došlo, znači, do ratovanja. Inne ibni hada sejid. I to je najveći dokaz da su ashab, da je neko, da je neko mrzio, da su činili seđdu, kako spominju u dijelu Likdul Ferid, da su činili neki seđdu kada je čuo da je Muavija umro, da je... To se laži, sve istine, batil.
Sahabi nisu bili, je li moguće da neko ko želi, imali danas vladar da negdje kaže, dobro, da ne bi slučajno bilo, da ne bi koji život pao, ne do dragi Allah, evo ja. To ni portir ne radi. Ni portir neće dati svoju stolicu i svoj ključ i onaj tamo, tako, nekome, to je moje pravo, ekskluzivno moje pravo i neka gine dunjaluk, cijeli moje pravo. Bešar nekome je prepustao vlast kad je diglo se. I neko dao nekome vlast, rekao, to se ne predaje. Vlast kada dođe čovjek u ruke, gotovo. To se više ne daje dalje. Pa je, nisu ashabi bili takvi. Su oni žudili za vlašću. Ali moglo se desiti, je li tako? Razilaženje. Moglo se desiti pogrešan ijtihad, moglo se desiti. Ali ništa nije bilo tu sa željom da neko nekome naudi i da da je neko zbog vlasti ubio nekoga. A sami nisu tako razmišljali, niti imamo tako mišljenje o njima. Inne ibni hada sejid, ovaj moj sinčić, on je sejid. Kad ti ljudi kažu jednom društvu da sejid, da si ti predvodnik ljudi, da to je zaista odlika. A šta misliš kada ti kaže poslanik? Potvrdi ovaj moj, on je sejid. I on je prvak dženetlija. Jalla, kakve su to odlike. Kaže Katada radijallahu anhu da je ovdje osejiden. Na koga se ovdje misli? Koga bi se mogli misliti? Jahja, Isa, Zekerija. Imali mišljenje još? Kome govorimo? Ovo smo Hasan radijallahu ta'ala, on došao i to uzgredno. Ne priča se, nigdje Hasan nije spomenut u Kur'anu, ni imenom, ni kao sejid, ni ništa nije spomenuto. Govorimo o Jahjao. O sejiden, o hasuren, o nebijem, mine salihin. Još uvijek smo vezani šta za taj? Ajet. Sejid. Kaže Katada, šta je sejid? Kaže Katada, sejid je po pitanju ilma i ibadeta. Spojio ilm i ibadet. Dok kaže Ibn Džubeir i Ad-Dahak, kažu znanje i bogobojaznost. A kaže Mujahid, kaže da je bio plemenit, kaže Ibn Zaid, da nije se ljutio. Pa onda dođe Zadžađ pa kaže, pretekao je, kaže, svoje savremenike, kaže, u svakom dobru. Pa je sve ovo obuhvatio što je rečeno i to je otprilike tako, jel? To je tu, to je tu negdje. Značenje znači da je pretekao je. Nije dozvoljeno reći munafiku sejid. Došla je zabrana. Kaže poslanik, nemojte, kaže, kazati munafiku da je sejid, da je predvodnik. Jer, kaže, ako je vaš predvodnik, ako je munafik vaš predvodnik, onda ste, kaže, rasrdili vaše gospodara. Ako nas predvodi munafik čovjek, je li tako? Kako onda, ili nevaljao čovjek, pokvaren čovjek, ako on predvodnik, naš uzor u koga bi za njim se povodimo i tako dalje, kada priča, slušamo ga, klimamo glavom i šta je onda ostalo društva? U hasuren, i da će biti hasur, hasr je u odnosu u osnovi haps, a to je da čovjek nešto uskrati, sebi nešto uskrati. Ovi kažu ovdje, neki učenjaci kažu, hasur je ovdje koji nije prilazio ženama, koji nije općio sa ženama. Kao da je bio onemogućen u tome. Nije mu, znači, bilo dostupno ono što je bilo, nije mogao općiti sa ženama kao ostali muškarci. Kažu Ibn Mesud, Ibn Abbas, Ibn Džubeir, Katade, Ata, Ebu Šasa i El Hasan, i Sudi, Ibn Zaid i drugi kažu on je, kaže, ostavio prohtjeve žena,
kaže, svojim izborom. Ostavio to što svojim izborom. Nije bio on, jeli, onemogućen, nego zašto svojim izborom? Ovo je ispravno, svojim izborom. Zašto? Prvo zato što nemogućnost intimnog odnosa, to je mahana. Poslanici sačuvani od toga. Nemaju ti mahana. Nemaju ni drugi mahana fizički. Poslanici su bili najljepšeg izgleda. Nisu mogli biti iskušani nečim što bi tjeralo ljude od njih. Nije mogao poslanik imati bolest koja prelazi na druge ljude i da bježe od njega. Nije mogao poslanik da se raspada njegovo tijelo pa da se to inficira, da se to čuje, smrdi. Kao što spominje za Ejuba, da je počelo tijelo raspadati se. Ništa se, nikada se tijelo Ejuba nije raspadalo, to je batil da ne može biti veći. To je sve preuzeto od Ehlul Kitaba i došlo kao, nema ništa o tome u hadisi. Nema o tome od nepogrešivog ništa. Jer Ehlul Kitab su vrijeđali poslanike, nema što im pripisivali, nisu od nemorala, sve najgore je poslanicima pripisano, do ubijstva. Jedne ulažu, oni druge su ubijali, nemoral pripisivali, nemoral poslanik, vjerovjesnik učinio nemoral svojim čerkom. I opet Allahova milost, opet pošeli drugog. Ubio ga, opet pošeli. Ulažu ti li, on opet drugog pošeli. Ejub, ali sad nam došlo je kod Ibn Hibana. U hadisu ima da dvojica ljudi bila kod Ejuba u posjeti krenula. Pa je rekao jedan drugom, kaže, ne znam, kaže, kakav je grijeh Ejub učinio, kaže, već 18 godina, kaže, u ome stanju, kaže, Allah mu se nije smilovao. Pa ovaj nije mogao strpiti nego ode kod Ejuba, sallallahu alaihi wasallam, i obavijesti ga o tome, kaže, tako i tako, ovaj reče, jaran, tako i tako. Kaže, ne znam Bogom o čemu priča, ne znam kakav grije spominje, kaže, jedino kaže što ja znam od svojih grijeha jeste to, kaže, kada prolazim, kaže, pored dvojice ljudi, pa čujem da se zaklinju jedan i drugi, vallahi hoću, vallahi nećeš, vallahi hoću, vallahi, kaže, ja odem i iskupim se za obojicu. Platim iskupninu, to je grije. Kod Ejuba alejhis selam je pokornost, smatrao je to manjkavošću. Kaže, ja se iskupim, kaže, za... Tako da su slobodni, oba, nema ništa. Nije poslanik mogao imati nešto pri sebi što tjera ljude. Naprotiv, bio je lijepog govora, bio je elokventan. Mogao imati neku mahanu, kako je bilo kod Musa, ali se vam priča, ali ima Haruna, je li tako? Iđali vazirem min ehli, Harune ehi, uštud bihi ezri, vajšrik hufi amri. Pa mu je pomogao. Mogao je poslanik biti iskušan, mogao je biti bolestan, mogao je biti opsihren, ali to sve ne tjera ljude šta od njega. Mogao je biti siromašan, ali to ne tjera ljude. Ljudi ne bježiš od siromašna čovjeka. Osim ako uz to je spojio nešto drugo. Jel? Traži, otima, iz očiju ti vadi. Onda čovjek može, nije zbog siromaštva da si pobjegao. Protiv poslanik podstakao, je li tako uzvišen, ali podstakao i naredio poslaniku da ostane sa siromašnim ashabima i da se ne okreće od njih. Pa je ispravno da nije imao tu mahanu. To je jedno. I druga stvar, ovdje u ajetu se kaže u ahasuren. Hasur je onaj koji nema intimni kontakt sa ženama. Je li ovdje došla pohvala ovim ili pogrda? Ne može biti pogrda nikako. Pohvala. A pohvala biva uglavnom onim što čovjek sobom uradi, a ne kako je stvoren. Je li u redu? Pohvala biva kada čovjek uloži trud pa nešto ostvari. On je uložio trud koji? Da je ostavio te prohtjeve. Pa je zbog toga pohvaljen. A nije čovjek koji nema svakako rođen tako da nema potrebe. Ne može, to njemu nije pohvala. Ti izživi Allah te tako dao i to nije pohvala. Pohvala kada čovjek nešto uradi sobom. Pa sebi uskratio to. Jer to je bilo dozvoljeno vjerojatno u njihovom šerijetu.
u njihov vjerozakoniku je bilo tako dozvoljeno. Kod nas to ne ide tako. Kod nas to nije pohvalno. Kod nas to nije pohvalno. Hubbibe ilije, kaže poslanik, ja volim od vašeg dunjaluka, kaže dvije stvari. Mirise i žene, i učinjeno mi je radost tvoje oči u namazu. Kaže se rivajet, učinjeno mi je, kaže, volim troje od vašeg dunjaluka. To rivajet je batil. Nema volim troje. Jer namaz nije šta? Od dunjaluka. Kao kaže Ibn Kesir, u svome djelu, ili bi daje oni haje. Kaže, namaz nije od dunjaluka, kaže, taj rivajet je neispravan. Ima volim od dunjaluka, žene i mirise, a učinjeno mi je radost tvoje oči u namazu. Pa je odvojio namaz od čega? Od dunjalučkih užitaka. Od mirisa i od žena. I to je u našem širinu. Allahov poslanik je kod Buharije, hadis, jel tako, da je obilazio 11 svojih supruga. U jednom dijelu dana ili noći. Poslanicu imali u tom pogledu snagu veću nego drugi ljudi. Kaže Enes ibn Malik, kaže, pričali smo da je poslaniku dato snage kao 30 muškaraca. Kod Buharije. A kod Ebu Jale 40. Iz toga je mogao obići 10-11 žena i za kratko vrijeme. Sulejman alejhisselam imao je 300 vjenčanih žena i 700 robinja. Tako kažu. Tako spominju Ibn Mulekinu, svoj vidjel Elam. Ali rekao, kaže, ove ću večeri, kaže, obići 60 žena u jednom rivajetu, u drugom 70, u trećem 90, u četvrtom 99, u petom 100. 100 žena obići. I kaže, svaka će mi roditi dijete, borit će se na Allahovom putu. Ima li skupina rivajeta? To se zove mefhumul aded kod učenjaka islamske jurisprudencije. Kažu, kada se to spomene, taj broj, on nije ciljan sam po sebi. Broj. Kao kad se spominje 70, 700. Ne cilja se broj, cilja se količina. Da je nečega mnogo. To je bilo ciljano ovim. Osim brojeva koji su šerijatski brojevi. 33 puta se kaže zikr posle namaza. Ne možeš kazati, ja ću kazati 37, bolje je, Boga mi. Kada čovjek potvori drugog čovjeka, potvora, koliko dobije bičeva? Osamdeset ili sto? To je dvoje, nema trećeg. Koliko dobije? 80 bičeva. Dobro, možemo kazati, hajmo mu 85, eto, da slučajno ne bi na on palo još jednom da on to... Nego samo eto da zna. To je šerijatski broj, to je ograničeno, to se mora ispošto tako kako jeste. Ali kada dođe broj općenito, kada spominje nešto 70, 700 puta i tako dalje, to se misli znači na količinu. Pa se ovdje kaže za Sulejman alejhis selam po različitim ovim rivajetima, misli se na količinu da će mnogo žena obići, a isto tako možemo kazati da veći broj obuhvata manji. Pa kad se kaže stotinu, to obuhvata i 60, i 70, 99, sve što je došlo od rivajeta. Pa mu je samo jedna rodila pola djeteta. Rekao mu je, melek, reci, inša Allah, pa nije kazao. Pogledajte te snage poslanika. Nisu poslanici bili tako da su imali tih manjkavosti. To je pri drugima, nije pri poslanicima i pri vjerovjesnicima. Kaže Ibn Abbas, kaže, ženite se, kaže, najbolji ovoga umeta je, najbolji čovjek u ovome umetu imao, kaže, najviše žena. Misleći na koga? Na poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Pa nisu poslanici imali ti mahana. Oni su naprotiv bili u svakom pogledu, oni su bili ljudi, ali uzvišeni Allah dao i muđize i, jel tako, i dokaze i dao im da se u određenim pitanjima razlikuju od ostalih ljudi.
Pa je ovdje hasur onaj koji je, znači, svojim izborom šta? Ostavio prohtjeve žena, a mogao je. I zbog toga je spomenuto ovdje da je pohvaljen. Kažemo, to je vrijedilo za jedan šerijat, to može vrijediti, za drugi to ne vrijedi. Bilo je kod nas učenjaka koji se nisu ženili, bila je skupina, ne mala skupina. Oni su to radili sa lijepim nijetom, imaju za to sigurno nagradu. Međutim, preći je sunnet Allahovog poslanika, Hulefaj Rašidina i ostali ashaba. To je preći sunnet. To je preći sunnet i to je pravi sunnet. A njih Allah nagradi za njihov trud i namjeru, je lijepu. Međutim, ne treba se povoditi za njima kada je u pitanju ženitba i mi u tom slučaju ne slijedimo njihov mezheb, je li tako? Dobro. Ima i drugi ovdje značenja po pitanju hasura. To ćemo u narednom predavanju. Allahu te ala, salli ala Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.